Posle prošlogodišnjih poplava koje su zahvatile i delove Kragujevca, grad je preko Kancelarije za obnovu i razvoj poplavljenih područja konkurisao za sredstva Evropske komisije. Određeni su prioriteti za obnovu, tako da su Kragujevcu odobrena sredstva za rekonstrukciju 3 oštećena mosta. Radi se o mostu u Grošnici, kod mesne zajednice tačnije, gde će se graditi potpuno novi most, a dva mosta će se rekonstruisati, odnosno sanirati. Radi se o jednom mostu u ulici Erdečica, također na Grošničkoj reci, i radi se o mostu na Bresničkoj reci u ulici Užičke republike. Novac za izgradnju jednog novog i rekonstrukciju dva postojeća mosta u potpunosti izdvaja Evropska komisija. Grad će na ime ovih radova dobiti 23,5 miliona dinara sa PDV-om. Ovo je zaista velika stvar što smo uopšte dobili novac. Novac je pozamašan, da tako kažem, s obzirom da mi nismo u stanju izdvojiti ta finansijska sredstva ovog momenta, možda u nekom narednom periodu, a nama ostaje posto na izradi projektne dokumentacije i sve ostalo što zahteva celokupan projekat da bi se uspešno priveo namjenu. Novac stiže iz Evrope, a na gradu je da obezbedi kompletnu projektnu dokumentaciju. Dragoš Radovanović kaže da nadležne gradske službe ubrzano rade na izradi projekta kako bi se što pre ušlo u proces javnih nabavki i odabir izvođača radova. Prema uslovima celokupnog programa Evropske komisije, rok za završetak svih radova je septembar 2016. godine.